In Serbia, 20% of population lives in poverty, while below the poverty threshold lives more than 10% of citizens, or 800,000 people that spend less than 70 euro monthly. Having in mind persons subsiding just above the poverty limit determined by official statistics, the level of poverty reaches 20% or 1,600,000 persons. Mostly elderly persons, displaced persons, those with special needs, children and unemployed are affected by poverty. The link between poverty and unemployment is the most direct one, thus making unemployment as one of the main causes for the poverty. Approximately 30% of the working capable population has no job, and more than one-third among them is seeking employment for 1 year at least period. Approximately 45% of Kosovo's population is poor, and another 18% is on its very edge to become poor in the future. The situation would be worse if there was not for the financial assistance provided Albanian diaspora working in Western Europe to their families in Kosovo. The good news is that the poverty in Kosovo is shallowing, meaning that the majority of persons considered as poor presently is just under the threshold. Other data clearly indicate that the general living standard in Kosovo is rather low. For example, the GDP per capita in Kosovo in 2007 was 1,167 euro and the average monthly salary was 210 euro, which is substantially dissatisfactory when compared with others in the region. Out of 45% of the population that is poor, 15% is living in deep poverty, which means that these persons have difficulties to acquire basic food needs. The limit of deep poverty is determined by the limit of 0.94 euro or 2,100 calories daily for an adult, while poverty is determined with the amount of 1.42 euro daily per adult person. It is estimated that between 20 and 30% of Kosovo's population is working. However, the last census of the population was executed in 1981, so that the precise number of inhabitants in Kosovo is unknown. All institutions are taking the figure of 2 million inhabitants in Kosovo as the official one. Poverty in Serbia is traditionally most visible in the south of the country, and the official statistics shows that the level of unemployment and the average income are significantly differing from those at the republican level. The average net income is at national level 31,000 dinars, while in Vranje, Bujanovac and Preševo citizens are earning around 20,000 dinars in average. Inhabitants of these municipalities say the statistics is one thing, while real life is something completely different. Earning in Preševo, for example, are even six times lower when compared with the republican average. The official statistics say that the level of average income depends on the salaries of those working in the state institutions. However, in real life, the majority of citizens live on minimal earnings. For many inhabitants of Preševo, the main source of income is from the family working abroad. The situation is the same when unemployment is concerned. In Vranje and Bujanovac, 40% of the population does not work, and this percentage is increasing. In Preševo, more than half of the population is jobless. One gets the impression that the biggest problem of South, the inter-ethnic alienation, is falling into oblivion and that both ethnic groups are now joined in unemployment and poverty. Before armed conflicts, in the municipality of Orahovac lived around 5,000 Serbs. Today, in the Serbian part of Orahovac, between 350 and 400 persons have remained living, which along with 600 to 700 people in neighboring Velika Hoca makes altogether barely over 1,000 persons living in this enclave. While the majority of the Serbs in the enclave is barely making the month and live in extremely difficult conditions, certain categories of population in the Serbian part of Orahovac have extraordinary conditions thanks to the decision of the Serbian government to pay double salaries to those employed in health, education and other public services. Doctors, for example, have salaries that can reach the amount of 1,000 euro, while on the other hand, the most destitute are living on social assistance that is between 42 and 50 euro monthly.
In Preševo and Bujanovac, more than 1,000 families are receiving social welfare and the number is increasing. The four-member household Murtezi from Preševo is one of those living under the poverty line. This line is determined as 6,500 dinars per month. The head of the family, Ekrem Murtezi, does seasonal jobs, construction works, unloading and chopping of firewood. Recently, he got the opportunity to work as guard on the green market. However, this job, as many others, was short-term. Edhe e kanë shita në pëndorin e vetë atje kanë shita. Qenin e kam lisht, ku me morë pare, sa në punë, sa, viran, shkret, shumë po qa borë i ka me qa shto, viran, jemi viran, jemi ba që, gjithë natën në ujë nja ka hi, nja ka ba shkret, viran, aja sop, viran, natan, viran, karp të ketë, viran, shkret, natan, shkret, s'ki ku me pa, ku me morë, pare s'po ka kërkonë, Jemi bën ma vesh për medal me një mija ma, s'ka më heq, që sot një metë pa buk, një metën, pa kur gjo heq, që atë mija më ka metë pa buk, minë zi me uje këm hangën i kashore buk, as kryp, as mijel, as zëjten, as tesh, ila la nuk kam. Halki po më japin që shto ka pak, kom shi kojshia po më japin ka pak, fali minjer pi kojshive po më japin ka pak, s'po kam ku me morën, ndimat blesht, s'po na japin as ndima, as kur të gjanë s'po na japin, s'po na një mojnë, hec, opshtina s'po na një mojnë, kur të gjanë, hec, jim kanë 2-3 herë, s'po na një mojnë. Nuk më pasponon në përfidhë, këmë qytë dokumenta, këmë qytë asene, së më kanë kan pramnu, hec, sa s'ke pa falifikime dokument punës zanatve, zanat nuk e pas dokument, diplomat, e të një përshatës nuk më kanë pramnu. Pun s'ka kërkon hec, për pun hec më zve, bëllë. Me gjithë një pun në hinë? Me gjithë një pun, kë hinë. Ama nuk po ka, asë këtu nuk po ka pun, asë po ka. Ku po ka, nëjë drumë me qa, nëjë dishka me ban, ba di hava. Qaja keq, pa pun, zërë. Një dinarë, së pëm lëllë me një drumë me morën. Për ndimë socialën, unë i marë... Sa? 6.800 dinari marrën për vjetje. Ja, kërkonë, që të budu me jetu e? Se që të kujshë jeni kam, që të budu me jetu? Që të budu me minës të dy soba, s'kam ku me shku e? Ljutë, na aman, one veç me dalë me lype. One jem zarë pi ujit, jem zarë, veç me dalë me të shupë piktojnë krejtë. The four-year Iqbala, the daughter of Ekrem and Miradi Murtezi, is one of the 300,000 poor children in Serbia. Poverty has many faces and it is not featured only by a slice of bread and a cup of milk. Therefore, besides regular meals, the little Iqbala Murtezi needs an appropriate home, hygiene, clean sheets, medical protection. In general, the poorest parts in Kosovo are the regions of Pristina and Duroševac. When speaking of Kosovo Serbs, enclaves in central and southern Kosovo are in a very difficult situation. However, the most difficult situation is the small enclave in south Kosovo that consists of the Serbian part of Orahovac and the village Velika Hoča in its vicinity. Suprugu, živim sa roditeljima i bratom u jednoj kući. Ne radim nigde, skoro i da nemam nikakvo primanja. Živim od roditeljskog minimalca koji je 11.000 dinara. Imam socijalnu pomoć od 50 evra, znači to je striktno za mene, moga sina i suprugu. I sa tim parama, znači, krpimo se nekako da izdržamo ceo mesec. Kupujemo pampres, ali ovdje nije baš, nije higijenski, nije čisto to sve, sve je to falc. Nema ništa original, nema šamponi, nemaš apoteku za, ne daj Bože da se dete razboli ili nemaš ništa ono što ti treba da kupiš. Za njegove potrebe, hrana, dečija, obuća, odeća, sve kupujemo falc. Ovdje u Orahovcu ne postoji apsolutno nikakva mogućnost da se nešto radi.
zato što nisam samo ja koji ne radim, ima dosta mladih ljudi koji ništa apsolutno ne rade. Ja za sada ne vidim nikakvu egzistenciju ovdje u Orahovcu. Ako se nešto ne promeni za kratko vreme, pitanje je da li ću ja uopšte ostati ovdje u Orahovcu da živim. U tom slučaju namjeravam ili da se odselim negdje u Srbiju, da nađem neki posao, da radim bilo šta, samo da bih mogao da izdržavam porodicu. Da radim negde, sad sezonski mogu po Srbiji da idem da radim i da se vratim ovde. Ali ako jednom odeš, onda svi moji drugovi su jednom otišli i više nisu se vratili. Svi koji su otišli na sezonski rad preko leta da rade, imam puno drugova koji se više nikad nisu vratili ovde. Neće više da se vratili, hoće da žive normalno. Možda bi se vratili kada bi im se pružilo to da rade ovde. Znači, bilo šta da rade. Prvo bili bi bliže kući, bili bi u svojoj kući, ne bi bili tamo po stanovima da plaćaju stanove, da zavise i da plaćaju struju, da plaćaju vodu, da plaćaju razne dažbine. Bili bi ovde u svojoj kući i ovde bi radili. Ništa više, došli bi ovde rade u Orahovcu. Svaki roditelj svom detetu želi najbolje, tako da mi iz svojih usta izdvajamo da bi njemu obezbedili, pružili. Kad god vidimo nešto, neke cipele, nešto, ja bih to da kupim, ali kad malo bolje pomislim, ne mogu zato što imam dete, trebam njemu da kupim hranu, pampres i ostale potrebe. Pošto znate, moj muž je rekao da moj svekar prima 11.000, mi primamo 50 evra, zar mislite da može sa 15.000 dinara da prođemo ceo mesec? Ja mislim da je stvarno teško. Očekujem jedan normalan život da se odvije ovde u Orahovcu. Znači, prvo, da se zapustim negde da radim nešto. Drugo, očekujem da se politička situacija ne pogorša, daj Bože da se ne pogorša. Očekujem da imamo malo veći stepen slobode kretanja. Dakle, da ne čekam na konvoj, utorak i petak da odim za Kosovsku Mitrovicu ili bilo gde da čekam određeni dan da idem negde. Nego kad god hoću da ja odem negde. Znači, to je to što očekam. Sva sreća što nam je sin još mali, ne ide u školu, inače ne bi mogli da mu obezbedimo knjige, sveske, olovke, sve to što je potrebno. Upravo tako, on je još mali, ali ako se ovo bude nastavilo ovako, ako ovo bude potrajalo, teško da ću da mogu da mu obezbedim i te knjige kad bude krenuo u školu. Čak i ovaj deo ovdje kući gde mi sad trenutno razgovaramo je izgrađen sredstvima stranih donatora. Jer mi nismo bili u mogućnosti da sebi pružimo neku bolju kuću. Živjeli smo pre ove kuće u veoma skromnim uslovima. Dakle, svaka kiša bi prokišnjavala, svaki sneg bojali bi se da nam se ne sruši krov nad glavom. Svaki dan mislimo i se nadamo da će sutra da bude bolje i da će nešto da se promeni, ali uzalud. Svaki dan je isti. Ne može nigde bolje da mi bude ako mi ne bude u svojoj kući. I nigde neću da nađem svoj dom. Znači koliko 23 godine imam, gde mogu da nađem svoj dom drugo. Ali nešto drugo, nešto drugo me tera da uradim neke poteze, znači da odem u Srbiju ili čak razmišljam i da odem u inostranstvo. Da za pare, za platu, da ne zavisim od te socijalne pomoći koje primam, koja je stvarno bizarna, mesec, 50 evra, šta ću da uradim sa 50 evra? I da zavisim od roditeljskog minimalca koji je 11.000 dinara. A koliko smo u porodici, 6 člana, živimo u dve sobe.
Unemployment is one of the biggest problems of all people between 18 and 30 years of age. In Serbia, even 40% of this population does not work. The majority doesn't possess an adequate education and is dependent on the black labor market. Život je prošao, nije tako fin, znaš, ali je, može da se živi, zapoštenje nema, ja radim, a odakle ljudima pare, Bog zna. Stvarno, nema, uopšte ne radi nijedna fabrika, ne radi ništa o tome, a privatno ovako se radi. Znači, mladi pretežno imaju pare, okreće se, imaju dosta po inostranstvo i ja vidim tu da im njima malo lakše. Nema se pare, svi pokušavaju da radi, ali nema posla za svi ovde. Bolje nije bilo nikad ovde i pre rata, mislim i posle rata, malo se stabilizirala situacija, posle rata malo je nešto bolje, imamo neke male situacije za zapošljavanje, nešto slično toga, ali nije ona situacija kao drugde da, na primjer, da ima zapošljenje, naročito zbog mladi. Naročito za sada omladina najveće je to što ona nema zapošljenja, nema posla, u krizu, naročito mladi su u krizu. Sad je veoma za mladi mnogo lakše i prema situaciji je malo bolje i faktički stvarno da se lepo živi sad. Omladina traži posao, ne može da nađe, a stariji ljudi već, otac ili majka, kaže, na primjer, sinko napunio se 18 godina, sad se snađe i sam radi. Oni ne radi, znači, moj primjer, moj otac i majka, radili su do pre, sad ne radi nigde, kući se. I rekli su mi, 18 godina, sinko imaš, nađi posao, radi. Živi se, život. Pa tražio sam se za postup kao obezbeđenje do na granici. Tražio sam za vrtogasca. Malo mi je uspelo. Pa sad ću da imamo pokušano ponovno nešto. Kad nemaju posao, nemaju put, onda to sigurno idu. Mladi. Dosta njih idu. Nema posao, nema zapoštenja, nema perspektiva i ljudi traže bolje zapad svude. Gde može da se snađe. Napušta ide na stranu da radi, da bi zaradili. Pa naći će ide za Beograd, Niš, pa veliki grad gde mogu da ostanu tu da radi. Ja smatram ovde u Vranju da 80% mladih više je za tu soluciju da ode van Vranja. Jer obično ovde važi ono, kako da kažem, obično su to neke familijarne firme. I ide se po nekoj rodbinskoj vezi, kad je posao u pitanju. Većina mlada očekuje to potpisivanje evropske, ne znam, za ulaz u Evropu. Tome se većina nadam da može da uđemo u Evropu, da bude bolje život. Većina mladih nisu bili nikad vani da prošetu, da vide svet odavde. Koji su jedino neki pokušali na svoj rizik na crno da odu prema granici. I to je sad, oni se većina nadaju da možda, moguće, daj Bože, 2009. da ulazimo u Evropu, da bude bolje za svi, mislim i za Srbiju i za naše Albance ovde. Onaj deo mladih ljudi koji ode da studira negde u veće gradove, retko se odlučuje da se vrati nakon završenih studija ovde. Zato što se tamo bar ispriča drugih, a delimično evo i iz ličnog iskustva, kažem, tamo se više ceni to što se radi, recimo ta kreativnost, inovativnost, pa i odgovornost, nego što je to slučaj ovde. Officially, according to data of the Kosovo Statistic Office, unemployment is at 44.9%, or to be more precise, around 335,000 people are listed as unemployed. As the Kosovo society is very young, approximately 70% of the population is younger than 30 years. Out of 335,000 officially unemployed, at least 90% or around 300,000 persons are young persons.
Ja za sebe mogu da kažem da sam srećan što sada radim. Ovo će sve da traje ukupno, ja mislim, 6 meseci. Radim sa još jednim mojim drugom. Ostali ljudi ovde hoće i bave se poljoprivredom, jer nema posla, jednostavno nema posla. U svakom slučaju želeo bih da ostanem ovde, a na primjer, ukoliko bi se ovaj posao sad produžio, naravno da bi ostao ovde da živim, a ako ne, onda najverovatnije idem u Srbiju ili u neko inostranstvo. Umbe se ćeš popom sija moja moda. Normal, ja verujem, sa što jedna šunka kritike meriju. Popom sija da ekonomike što čaj kroz sora. Če mungon tu, ni popom si te prvo štir. Ministrija kulturu s koji, što me thom, ekstreme dopt, a da je da je rimas. Umbe se ćeš triti šum hekin pro me džet pun. Ma se krujem škola da će opet. Normal, ti možeš da me u školu mesme upunsu, ama taš lipe dhe kriterë pak më të ljarta nivellit shkollimi, dhe me thonë fakulteti. A të zakon shtu shumë me njëfësi. Unë për shumë astutës një 95% shumë me njëfësi. Njerës që nuk janë kompetent për do një punë punojnë aty edhe hupë në kohën pa lidhje. Kur ki njerës që muj me gjithë, ki njerës që janë kompetent për atë punë, kanë kryu shkollat, por nuk i punësojnë atë, di qka është punë, kjo është shumë keqë. Kjo është kriteri më i madhë, që është shohë, që edhe më tutje. Mas don ky sistem kështu ti ka dashëm jetës këtu. Besoj që do të largohem këtu. Mas pare për shkak të fëmijët. Se për një njeri normal këtu më besoj se s'ka më perspektivë. Kjo qytet definitivisht nuk i takon më qytetit tën. Nuk e njeh më qytetin tën. Thjesht nuk kam njerëz që më kontaktu në mënyrë shëndosht. Edhe shumë më mendoj për më shku. Jashtë. Tu barat harxhon pa lidhje. Ministria e Kulturës kur një sa e merë para, për kur që nuk finanson, nuk i përkushto që asaj gjendjes. Qëka mund për shemë me bo, që se ven një bend, ljubë 50 mil euro. Qëka është të për Ministri Kulturës që rjep pare që se mund me thënë shumë. A i shumë keqë. Tash për tash jam i knasëm, por që se shumë që më tuti e vazhdojnë një tempo është të shumë thonë i ka dalë shumë jetës, atër më qëka të presë ma shumë. Pa, kada je reč o mladima u Velikoj Hoči, jedan od najvećih problema jeste nezaposlenost. Drugi problem jeste ljudi se ovde bave isključivo poljoprivredom. Veliki je broj onih koji svoje proizvode ne mogu plasirati ili na neke druga mesta, a potrebe sela su male, tako da ima dosta viška proizvoda. Radim od prošle godine u privremenim institucijama Kosova kao referent za sport i omladinu, a to je mali broj ljudi koji rade u tim institucijama i pitanje je šta će, evo, nakon završetka mandata UNMIK-a, kako će se sve to odvijeti. Nema ni dovoljno ljudi omladine, a ni dovoljno mesta gde bi se moglo izlaziti. Mi se trudimo da organizujemo neke ili ekskurzije, ili neka druženja, ali vrlo, vrlo malo. A kvalitet života, ako sakupimo sve ovo što sam rekao, mislim da je ispod nivoa prosega. Perspektiva je, ne znam, niko ne sme reći šta će biti za godinu i za dve, tako da živimo od danas do sutra. Radije bih ostao ovde, da se nekako snađemo, živimo, ali mislim da je veoma teško. Ne bih napustao ovaj prostor, ali ako se mora, šta će se. Citizens of South Serbia say that it is difficult to live and getting more difficult to earn a salary as production activities have long been ruined. U Vranju je generalno teško naći posao zato što su ovaj fabrike, jedan deo velikih fabrika je stao. Mladi, znači, nemaju gde da se zaposle, a i struktura onih lica koja se nalaze na nacionalnoj službi za tržište rada je nepovoljna. Više od 50% je nekvalifikovanih radnika. Postoje ona zanimanja srednjoškolaca kojima je potrebna prekvalifikacija, što takođe otežava nalaženje posla. Retka zanimanja se mogu popuniti, ali ona su i onako deficitarna kad je u pitanju neka specifična struka sa visokom stručnom spremom, neka specijalnost. Tu se može lakše naći, ali za najveći broj zaposlenih vrlo teško. Kako je teško naći posao? Po mom mišljenju, najugroženije je ovde u Preševu, pošto je nezaposlenost.
ne radi nigde, sem ove administracije, ne. Ovako, fabrike, nešto, nijedna ne radi. Samo obrazovanje, što je, obrazovni ljudi, nešto, što može da se snađe, nekako. A inače, ovako, nezaposlenost je najveća. Teško je za mladih. Nezaposlene deca, šta će? Može se reći, znači, ide teže, ako se malo više potrudi, znači, i može da se nađe posao. Mladi, šta da ti kažem, ne, nikako, nikako oni. Nemaju nikakvu perspektivu. Nemaju, ne. Oni završavaju školu, nemaju gde da se zaposle. Teško. Vranje je na repu, na jugu Srbije, zapostavljeno. Forsira se samo Beograd, centar i tako. Imali smo oko 4000 radnika, a danas je 730 radnika u Preševu i to samo administrativni ljudi. A ovako fabrike nijedna ne rade, sem Simpo. Citizens of Kosovo say that the bad economic situation is an additional argument of the worsening situation in the society. Помочет пуне че бајоно е микроше се уно полној ни орар бајги джат. Перо штат менџес дери не оран не зете де. Кошто че пуне че бајам микроше мир по јо куме дит са мир по са по мем бије ту по. Уно про моменте им ветам кит пуно полној ми по полној ме фамиле ме шошине ме фмит. Кошто че но каме ме бо пагеса да ме тоа не пропонтур тиер. Кошто че мем бије ту. Оште, можеме, ми бије ту. Poslom jesam zadovoljan, ja radim privatno, kao što vidite radim pločice. Radim i ostale poslove kao knauf, gletovanje, moleraj, ali zarade nisu baš neke za ove uslove koje živimo mi ovde. Teško se zarađuje, vrlo trebam 12 sati da radim, da bi jednu osrednju platu zaradio. Jo, no hem të nosën fore, pun... Puna po bërë dhe si, po punohet, po fitim nuk ka qas në trekti, edhe po jesmi është të shku shumë nga dalë trektia, s'ka konkurenca e madhe, fitimi i vogel, ndodhë që muj nuk ta më rrinë me i pagu edhe që ato shpenzimet jetë në minës. Veç vetë punoj, vetë e moj familjen për i 5 andorve. Ne radim nikte. Te u konkurishëm në nekoliko mesta sam konkurisal, me ne zovu. Niko ne radi kod kuće, ni muž, ni brat. Tako da jednu penziju primamo, od toga živimo. Ne znam šta da vam kažem. I ovi koji radi, i oni slabo zarađuju, plate su male. 150 eura jedva da pokriješ one minimalne, osnovne životne troškove. To je to. Čfar pa punësion, Kosovo, miroš, sa pojmo boj dore. Ne radim nigde. I ne mogu da rađe posle. Nemam gde da radim. Nema, kriza je ovde. Po punoj për një firmë tjashtit, të ardhurat janë të mira, mikratu me tonat këto janë shumë atë mira, me këto zdi që akë shabo. Ja radim ovdje, zapravo studirëm, ali moram i da radim, skup krize u kako smo ovom sredinima. Kako nema posla ovdje u ovoj sredini i zato. One edhe studijoj, po edhe punoj të kam një orar, što që kom bjetojt. Tu i po shumica të rinjivi janë pa pun në mirë janë. The Serbian government adopted by end of 2002 a strategy for reducing poverty. This strategy plans to reduce poverty to a half by 2010. Local authorities and NGOs are involved in the implementation of the strategy. On the government's projects for reducing poverty is implemented in Vranje. Došli smo do zaključka da se strategija ne sprovodi u Srbiji ravnomerno. To jest od 2003. godine od kada postoji ovaj strateški dokument jeste smanjeno siromaštvo u Srbiji i to za dosta veliki procenat. Međutim, u južnoj Srbiji i jugoistočnoj Srbiji ono se nije smanjilo ni za 1%, naprotiv za 1,5% je povećano siromaštvo, što znači da strategija ne deluje u ovom delu Srbije. 80% mera koje predviđa strategija iz nekih razloga nije
realizovano na ovoj našoj uskoj teritoriji, a sa druge strane 80% mera jeste realizovano u Beogradu i Vojvodini i to je uglavnom dovelo do ovih podataka. The non-governmental sector says that the majority of municipalities have a strategy only on paper without concrete solutions and results. This fact is most visible in the south of the country. The aim projected, the elimination of the greatest percentage of poverty in the most undeveloped area, did not bring any result 6 years after the adopting of the strategy. This aim is difficult to reach without foreign donations and humanitarian organizations. The majority of citizens seek assistance mostly from friends, while state and local institutions are only at the sixth position among those that poor people can rely. A concrete strategy for reducing poverty in Kosovo doesn't exist, but Kosovo institutions consider that by increasing the percentage of employment, poverty can be reduced. Svaki investor koji još da dođe mora da ima pravnu sigurnost da bi ovdje investirao. Samim tim što investira, njegovo ulaganje će sigurno dati doprinos smanjenju baš tog siromaštva. Jer ne možete iz budžeta pare koje imate samo trošiti i davati siromaštvo. To vas nigde ne bi dovelo, ne bi mogli ništa da napravite. Znam da je to bolno, ja sam malo pre rekao, tranzicija, svaka tranzicija je bolna. Jer to je, i to je jedan period koji će biti upečatljiv za ljudi. Ali kad pogledam, kao što sam rekao, 1. maja kad su bile demonstracije, kad ljudi nose hleb u rukama, vi takvim ljudima teško možete objasniti da treba strategije da se razvije, da mora da idemo korak po korak. Jer oni traže ono najosnovnije. Jer zato je uloga ove vlade vrlo bitna da konkretno, brzo dokaže da jeste za razvoj društva i da jeste za jednu oštru borbu protiv bilo kakve zloupotrebe, da jeste za smanjenje siromaštva i da jeste za napredno društvo. The budget of the Kosovo Ministry for Work and Social Care amounts 157 million euro yearly. Out of this sum, only 2 million euro is set apart for salaries and other expenses for the ministry's functioning. Around 36,000 families in Kosovo receive social assistance, which is in this moment insufficient. The future in front of us brings new challenges, and one of the most important is to quickly reduce poverty in this part of Europe.